Još uvijek Kovačević. I dalje Kovačević. Nema opsajda i gol. Krupniković. 1:0 za Crvenu zvezdu. Fantastičan gol Nebojše Krupnikovića. Zvezda vodi 1:0. Minut 16. Evo još jedno. Kako se isplatila ta upornost Kovačevića. Sjajan centaršut i pogledajte tu akrobatiku. Fantastično. I neodbranjivo. Nagledali smo se ovih dana evropskih utakmica, mislim na susrete u evropskim kupovima. Ali ovako lep pogodak nismo vidjeli. Slavlje zvezdinih navijača. Adžić. Krupniković, Adžić. Adžić 2:0. Kakva kombinacija zvezdinih igrača. 2:0 za Crvenu zvezdu. Minut 28. Evo još jedno. Adžić. Dugo mu je tražio Krupniković loptu. Evo vidite. Sjajno lobovna posljednja odbrambena linija Partizana. I majstorski gol Ivana Adžića. Zvezda vodi 2:0. Prekršen od Bjekovićem.